Prekomerna uhranjenost i gojaznost, kako kod populacije odraslih, tako i kod populacije dece, predstavlja znači poremećaj zdravlja i izuzetan je epidemiološki i klinički problem. Naime, možemo da kažemo da je gojaznost jedan od najvećih javnozdravstvenih problema današnjice, ne samo u svetu, nego i kod nas koji i te kako pratimo te svetske trendove. Više ne pričamo u epidemiološkom pogledu o epidemiji gojaznosti, mi pričamo o pandemiji gojaznosti, gde se velikom brzinom povećava broj prekomerno uhranjenih i gojaznih ljudi u svetu. Moramo da istaknemo činjenicu da je u protekle dve decenije u Evropi prevalencija gojaznosti se utrostručila. Moramo da pomenemo činjenicu da je 20 do 30% dece i adolescenata danas u Evropi gojaznost. Mi pratimo taj trend jer kod nas je gojaznost dece na granici već od 20%. Moramo da shvatimo da 60 do 85% gojaznih adolescenata ostaje gojazno i u odraslom dobu i da se kod njih češće, znači i ranije javljaju hronične masovne nezarazne bolesti, kao što su, znači, pre svega dijabetes tipa 2, kao što je povećan krvni pritisak, kao što je ranije javljanje ateroskleroze, odnosno poremećaja zidova krvnih sudova, ali se kod ovih adolescenata, odnosno odraslih ljudi, kasnije javljaju i endokrini poremećaji, ortopedski poremećaji i naravno psihosocijalni poremećaji koje gojaznost sa sobom nosi. Sve to i podaci da je trenutno u svetu 41 milion dece mlađe od 5 godina gojazno i te kako nam ukazuje na alarm i na to da mi, znači, mora nešto da preduzmemo, jer udružene gojaznosti ove hronične masovne nezarazne bolesti dovode kod dece i odraslih, naravno u kasnijem životu, do značajnog smanjenja očekivanih godina života. Tako da jedna velika studija koja je urađena u Britaniji je pokazala da deca, ako su gojazna, znači u ranom uzrastu, imaju velike šanse da žive 7 godina kraće od svojih roditelja. Ovo su sve alarmantni podaci. Moramo da isto napomenemo podatak da je od 1980. godine do 2014. broj gojaznih ljudi u svetu udvostručen, da trenutno u svetu imamo 1,9 milijarde gojaznih ljudi, odnosno ljudi koje imaju povećanu telesnu težinu, od toga su 600 miliona gojazni, a 1,3 milijarde su prekomerno uhranjeni.